بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Od govora pokvarnjaka je između ostalog da govore da ljudi koji govore istinu da su tekfirci. Kad kažeš neku istinu, ti si odmah tekfirac. Tako je kod nekih pokvarnjaka, onda tih pokvarnjaci govore da ljudi neki istjeru ljude, kaže, iz džamije, zato što briju bradu ili što nemaju bradu, oni to kažu. I zato kažu što imaju duge nogavice. E, kad bi dotle došli da možemo istjerati čovjeka, kad bi mogli dotle doći da uspostavimo šarijat, da se zabrane brijačnice i da se naredi da čovjek ne može da vuče svoje nogavice iz oholosti i svoga pokvarnjaštva po poda, pa da one bakterije ne donosi tamo, jeli po džamiji, kad mu se tegle po podu, po ulici, kad mu se teglu po tepihu nogavice, kamo sreće kad bi dotle mogli doći. Rekao Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu u hadisu koji je zabilježio imam Buhari. Kaže, rekao je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, pa onda navodi hadis kuci, znači rekao je Allah subhanahu wa ta'ala, rekli smo hadis kuci je Allahov govor koji nije od Kur'ana. Isto kao što ima Teura, kao što ima Injil, Allahov govor koji nije od Kur'ana, tako isto hadis kuci Allahov govor koji nije dio Kur'ana. Pa je rekao uzvišeni Allah, objavio sam rat onome ko bude neprijatelj mome prijatelju. Najdraže meni čime mi se moj rob može približiti jesu farzovi. Moj rob mi se približuje na filama sve dok ga ne zavolim, a kada ga zavolim postaje njegov sluh kojim čuje, njegov vid kojim vidi, njegova ruka koja mu hvaća i njegova noga kojom hodi. Ako me zamoli udovoljit ću mu, a ako zatraži moju zaštitu zaštitit ću ga. Znači ima puno pokvarnjaka od običnih ljudi, a i od tagutske uleme, uleme zla, koji objavljuju rat Allahovim prijateljima. Kao što stoji ovdje u hadisu, objavio sam rat onome ko bude neprijatelj mome prijatelju, kaže u kuci hadisu Allah subhanahu wa ta'ala, a objava je riječ su Muhammeda sallallahu alaihi sallam, da je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, objava od Allah subhanahu wa ta'ala, hadis je zabilježio imam Buharija od Ebu Hurera radijallahu anhu. Prema tome ova učenjaci zla koji su objavili rat učenjacima istine pa istrpali u zatvor, pa su objavili rat muđahidima pa su ih protekvirili, pa su objavili rat svim muslimanima jer su rekli nemaju pravo na džihad, na borbu, da se brane. Rekli su da nemaju muslimani pravo da se brane u Somaliji, u Čečeniji, u Afganistanu, u Iraku. Nemaju uopšte pravo da se brane jer kaže imaju šuruti, imaju neki uslovi. Allah ih uništio što ta murtetska, tagutska ulema zla postavlja. Od njihovih uslova je da se muslima ne smije braniti. Od njihovih uslova, kad te napane kafir, ti ih moraš pustiti da te ubije. Kad ti napane ženu da ju siluje i da ju izmasakrira da ju ubije, moraš mu dati. Kad ti napane kafir, dijete da ti ga pojede, kao što rade kafir, kao što smo navodio sam ovdje mnoge citate iz Biblije, kako židovi i kršćani podržavaju kanibalizam i jedu djecu, tako stoji u Bibliji, to sam navodio. Kad ti to kafir učini, kod ove učenjaka zla, kod ove tagutske uleme, to je svaki onaj šejh, onaj s bradom koji ide kod taguta, kod vladara, kod predsjednika, svaki od njih je mušrik kafir jer su stali sa Allahovim neprijateljom protiv vjere, protiv islama, protiv Kur'ana, protiv muvehida, protiv svih muslimana i velikih i malih. Prema tome Allah subhanahu wa ta'ala rekao u hadisu kuci, objavio sam rat onome ko bude neprijatelj mome prijatelju. Tagutska ulema je stala uz Allahove neprijatelje protiv muvehida. Sve su oni protekfirili kogod nije s njima. Sve. A to je dovoljno bi bilo ljudima da im da shvate to, jeli braći i sestrama, pogotovo znači ona je brat i ona sestra ko su protekfirili taguta, a onda vidi te tagutske sluge, te sihrbaze, učenjake zla i onda je u sumnji da li je to, da li se protiv njih uopšte smije pričati. A istina je da se oni moraju takfiriti i to bi čovjek znao da nema nijednoga dokaza da je tek došao u islam da vidi takve ljude, a šta ćemo tek samo ovaj hadis je dovoljan da kaže, znači Allah subhanahu wa ta'ala u hadisi kuci u
kutsi hadisu koji zabilježi imam Buhari od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je rekao, objavio sam rat onome ko bude neprijatelj mome prijatelju. Pazi, Allah subhanahu wa ta'ala rat takvom objavio. Šta reći sa onim tek onda o tagutima? Šta reći o tagutskoj policiji? Šta reći o tagutskoj vojsci? I na kraju, ali ne najmanji, nego najopasniji ljudi na dunjaluku, tagutska ulema zla, koji jeli ohalaljivaju to ubijanje, proganjanje, špioniranje, mučenje muslimana. A stali su, znači, uz taguta vojske, tagutske i tagutske policije. To je ta ulema zla, to su ti učenjaci, pokvarenjaci, kibar ulema Egipta, Saudijske Arabije, Kuvajta, Katara, Jemena, Libije, Maroka, Bosne i Sandžaka, Amerike, Afrike, Azije, čitavog svijeta. To su ti učenjaci, pokvarenjaci, ta ulema zla, to su ti kafiri, to su ti munafici koji se spominju u hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, te karije munafici. Znači, ti su to ljudi koji su, znači, nekad bili munafici dok ovaj njihov jasni kufar nije izašao. Ali, znači, oni su se godinama pretvarali, u tajnim vezama bili sa ovim tagutima, u krevetu su s tagutom, prema tome od njih se ne uzima ništa, oni se moraju protekviriti, nema u to nikakve sumnje. I opet postavljam pitanje braći i sestrama, vi koji ste protekvirili taguta, sa čim ili su čim ili kako i zašto opravdavate toga učenjaka, pokvarnjaka koji vidite da je s tim tagutom prijatelj, da jede, da pije, da sjedi s njim, da mu se priklonio, da radi za njega, da ga brani, da se raspravlja u njegovo ime, da ga podržava i jezikom i svojim pisanjima i fetvama, znači, a tekviri one koji su se digli da se bore protiv toga taguta. Pa ne mogu nikako da shvatim kako neki brat ili neka sestra, kad su već protekvirili nekoga taguta, a neki su braća i sestre, muđahidi i muđahidke neke, su proglasili džiha protiv tih taguta i bore se protiv tih taguta. I braća i sestre koji ovo slušaju, sestra s nikabom, braća s bradom, vole tu braću koji se bore protiv taguta. Kažu, oni imaju pravo na taj džihad, on je šerijatski ispravan, da se bore protiv tirana, protiv tih zlikovaca, protiv tih murteda Allahu i neprijatelja. U isto vrijeme, braća i sestre koji slušaju ovo, protekvirili su toga taguta, ali nisu protekvirili njegovu vojsku, ali nisu protekvirili njegovu policiju, ali nisu protekvirili njegovu tagutsku ulemu, a u isto vrijeme podržavaju braću koji se bore protiv toga taguta. Subhanallah, onda se pitam koliko li su zbunjeni ljudi, šta onda vi čitate, kakav je to razumijevanje vaše Kur'ana, kako je vaše razumijevanje hadisa, kad je ovome hadisu od Ebu Hurere radijallahu anhu rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da kaže Allah subhanahu wa ta'ala, znači hadis je kutsi, a zabilježio ga imam Buhari, da kaže Allah subhanahu wa ta'ala, objavio sam rat onome ko bude neprijatelj mome prijatelju. Rat objavljen od Allaha subhanahu wa ta'ala, i opet braća i sestre su sumnji nekako. Pa ovaj rat objavljen nije samo tagutu, ne samo znači tome kafiru, vladaru, on ne dolazi sam, on ima svoje pomoćnike koji su njegove vjere, koji su mušici kao on. Njegova vojska, svaki vojnik, njegova policija, svaki policajac. Onda oni ljudi što rade u proizvodnji toga oružja za tu policiju, pa onda oni što rade u proizvodnji za te uniforme i sve tako dalje. I zato nije čudo kad se kaže džahilijetsko društvo, kafirsko društvo, pa se neko pita kako, kaže subhanala, tu je, kaže Meka, tu je Medina, tu je Kuds. Kako to? Pa zato što su govorili učenjaci, pričali isti ljudi, ne smataju džahilijetski sistem. Kad im je govorio Sejd Kutub, rahimahullah, o tome? Kad im je pričao džahilijetski sistem, džahilija, džahilijetsko društvo? Pa kažu, protekvirio sve ljude. Pa nisam protekvirio ni ja, niti on protekvirio sve ljude, niti muslimani tekfire muslimane. Muslimani tekfire kafire, ali ne mogu ovi pokvarenjaci, ove murđije, ekstremne i ovi neki slijepo, što slijepo slijede mezhebe, njima je samo problem onaj koji govori istinu. Samo nemoj kaže da se istina, da izađe istina, da to bude navidjelo. Nemoj samo da se odvoje ljudi na jednu stranu. Pa treba da se odvoji munafik od muslimana, da otpane. Treba da postane murte, da mu vide svi ja otpadništvo. On je svakako kafir, ali da vide otpadništvo svi ljudi. Znači, neshvatljivo je s moje strane. Neshvatljivo da jedan brat ili sestra koji su protekvirili dotičnog taguta,
a pomažu braći koji se bore pred toga taguta.